Papa Franja poručio je američkim glasačima katolicima da na predsjedničkim izborima u novembru treba da glasaju za manje zlo, smatrajući da su antimigrantska politika republikanskog kandidata Donalda Trumpa i podrška demokratske kandidatkinje Kamale Harris pravu na abortus protiv života. Čovjek mora da izabere manje od dva zla, koje manje zao. Ta dama Harris ili taj gospodin Trump, ne znam, rekao je papa na konferenciji za novinare u avionu na povratku za Rim posle turneje po Aziji, prenosi CNN. Papa je rekao da je neprihvatanje migranata ozbiljan greh, a abortus je uporedio sa ubistvom. Oterati migrante, ostaviti ih gdje hoćeš, ostaviti ih, to je nešto strašno, to je zlo. Izbaciti dete iz utrobe majke je atentat, jer postoji život. Moramo jasno da govorimo o ovim stvarima, napomenuo je on. Papa je i ranije kritikovao Trumpovu antimigracionu politiku. Tokom izbora 2016. godine papa je rekao da takvi Trumpovi stavovi nisu hrišćanski. Trump je obećao da će, ukoliko bude izabran za predsjednika, deportovati milione ilegalnih migranata koji se nalaze u Americi. Njegova rivalka Kamala Harris obećala je da će potpisati zakon o zaštiti prava na abortus na nacionalnom nivou, odluku koju je Vrhovni sud ukinuo 2022. godine. Katolički birači bili su podeljeni 2020. godine. Oko 50% birača te godine je glasalo za Bidena, a 49% za Trumpa. Također većina katolika, 61%, veruje da bi abortus trebao da bude legalan u svim ili većini slučajeva. Prenose medije.